Ljudi, evo malo pirka neki vjetrić, da vam pokažem malo pranje para u vešnoj mašini. Evo vidite ovaj dečji parkić gdje ima djece, što mi je drago, ali vidite da je to u fazi rada i to tako stoji. Radi se o tome da je ovo sklepano prije nekih 20 dana. Evo vidite ovdje košarkaški teren. Znači ovdje je bila jedna zelena površina koja, iskreno govoreći, bila i onako smiješna, nije se znalo zašto služi ta površina. Ali oni su došli, iščupali neko grmlje, neko šiblje, neko cvijeće i napravili evo ovdje košarkaško igralište. I sad to djeluje kao kako su oni duše brižni, a vidite ovdje su napravili to igralište. Sad ću, evo ovdje ima tabla, pa ću ja da vam pokažem šta tu pišu. Oni u stvari, po pričanju komšija, vidite, oni su izvadili ono što su ljudi klofali čilime. Po pričanju ljudi, oni su malo oprali parice i prikazali kako su on to uradili. Bio je Vesić da, evo vidite sad, sad ću ja to da nađem, da vam pročitam. Naručilac gradska opština Novi Beograd, ugovor, izvršilac, početak radova 31. maj 2024. završetak radova 20. novembra. E sad da vas ja pitam, što bi se nešto završilo 20. novembra, mislim u novembru je snijeg i u novembru hoće da se neko na klackalici klacka. Mislim tako, eto. Sad je to naklepano i tu se djeca igraju na polu završenom igralištu. A kad će da ga završe, možda i neće nikad. Eto, to je to. To sam htjela samo da vam objasnim, da vidite šta se tu radi. Ja vas sve srdačno pozdravljam i želim vam ugodan vikend. Živ bio!